kako je zavještao i prvi Crnogorac 20. vijeka i prvi komunistički disident u istoriji u već klasičnom eseju Nordijski san, kamenovani Milovan Đilas. A htio sam da budemo parče Evrope, ni Balkan, ni Rusija. Da, da, 1000 puta da, Crna Gora, ni Balkan, ni Rusija. I tamo je predsjednik Đukanović. Milo Đukanović, za stabilnost i napredak Crne Gore. Zaokruži 7.